za sve ovo vreme dok smo se borili sa virusom i sa koronom i štitili i pacijente i osoblje opšte bolnice Pirot, nabavili smo još jedan značajan aparat za službu neurologije. Radi se o savremenom EEG aparatu sa svim neophodnim dodacima koji su potrebni za dijagnostikovanje kako odraslih, tako i dece. Prethodni aparat koji opšta bolnica imala je iz 88. godine. U zadnje dve godine je više bio u kvaru nego što jeste. Obavljao osnovne funkcije EEG snimanja bez dodatnih funkcija koje su bile neophodne. Zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, oko 3,5 miliona dinara je vrednost nabavljene opreme. Nadamo se da ćemo u narednom periodu ubrzati dijagnostiku koja je potrebna građanima Pirota, Pirotskog okruga, da ćemo smanjiti upućivanje naših građana, naših pacijenata u ustanove višeg ranga. Samim tim, dostupnost zdravstvene zaštite biće konkretnija i bliža nama, a rezultati i nalazi koje ćemo dobijati biti relevantni, jer se radi stvarno o savremenom aparatu sa savremenim softverskim rešenjima i o svim onim što je potrebno da služba funkcioniše. Obuku su prošla dva lekara i četiri sestre. Svi znate što nam je potrebno, veći broj izvršioca u slučaju nepredviđenih odsustva radnika, u slučaju bolovanja ili drugih bioloških odliva, u slučaju korištenja godišnjeg odmora, da ne čekamo i ne zavisimo i da aparat ne stoji i nema prazan hod. Imamo želju i nameru da proširimo i broj lekara i broj sestara koji će raditi na aparatu, tako da u zavisnosti od pritiska i priliva aparat može da radi snimanje ako bude trebalo i prepodne i popodne. Važno je da svi naši pacijenti koji imaju indikaciju, koji imaju potrebu da se uradi EEG snimanje, budu zbrinuti u našoj ustanovi i da u narednom periodu ne budu upućivani u ustanovi višeg ranga.